Ministarstvo prosvete ponovo je raspisalo konkurs za dodelu stipendija studentima koji se školuju na smerovima fakulteta u Srbiji za zanimanja koje su trenutno deficitarna. Visina stipendije iznosi 19.800 dinara mesečno, a rok za podnošenje prijave je 31. oktobar. Konkurs je namenjen studentima druge i treće godine određenih smerova fakulteta univerziteta u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Novom Pazaru i Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Za univerzitet u Kragujevcu pravo na prijavu imaju studenti Prirodno-matematičkog fakulteta i to matematika, hemija, biologija, filuma, nemački jezik, engleski jezik, srpski jezik i književnost, kao i studenti pedagoškog fakulteta u Jagodini i Užicu. Također pravo na konkurisanje imaju i studenti četvrte godine studija ukoliko su prethodne školske godine već bili korisnici ove stipendije. Ukupno će biti dodeljeno 250 stipendija, a potrebna dokumentacija može se preuzeti sa zvaničnog sajta Ministarstva prosvete.